Drugog dana vikenda nebo iznad Srbije biće pretežno vedro, ali će vazdušni pritisak biti u padu jer se iznad severnog Jadrana popodne i uveče formira snažan centar niskog vazdušnog pritiska i taj ciklon naredne sedmice donosi osveženje u naše predele. Stizaće i u nedelju veoma topla vazdušna masa u naše predele i podići će živu termometru i do 34. podeljka već od ponedeljka svežije. 8. septembarskog dana u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar će biti slab i umeren, u Košavskom području povremeno i jak. Istočni i jugoistočni krajem dana i tokom noći Košava u daljem pojačanju, prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Najviša dnevna temperatura od 30 do 34 stepena. Ujutru od 14 do 23 stepena.